Predsednik Bijeljinskog gradskog odbora SDS Mićo Mićić je nakon usvajanja predloga o njegovoj kandidaturi na sinoćnoj proširenoj sednici gradskog odbora ocenio da se stranka nalazi u veoma ozbiljnoj i teškoj situaciji, ali da je za SDS najbolje da ima samo jednu kandidata za predsednika. Spreman sam da zajedno sa gradskim odborom Bijeljina radim na jedinstvu stranke i da podržim kandidata koji će dobiti podršku za novu viziju pobedničkog SDS i za program rada čiji je prvi cilj obnova i razvoj Republike Srpske i SDS-a, a ne podele koje vode daljem urušavanju ugleda i snage stranke, izjavio je Mičić. On je naglasio da je Republici Srpskoj potreban snažan odgovor SDS-a kao najsnažniji korektiv i alternativa vlasti koji će, zahvaljujući tome, ubedljivo pobediti na lokalnim izborima 2020. a 2022. godine preuzeti odgovornost za oporavak i razvoj Srpske. Zamjenik predsednika Bijeljinskog SDS Predrag Jović istakao je da je Bijeljinski gradski odbor stranke godinama najuspešniji da Mićić zaslužuje kandidaturu za prv prvog čoveka SDS Republike Srpske. Na proaširenoj sednici gradskog odbora SDS Bijeljina raspravljano je o aktuelnim temama u vezi sa gradskim odborom u Bijeljini, kao i o političkoj situaciji u Republici Srpskoj, te unutar stranačkim izborima u SDS, odnosno kandidaturu za predsjednika stranke. Predsjednik SDS biće biran na sednici Skupštine ove stranke koja bi trebalo da bude održana do sredine juna.